dobrodošli na kanal Codex Militarija. Na početku Drugog svjetskog rata flote Velike Britanije i Francuske su značajno nadmašivale flote Njemačke i Italije u broju i snazi. No problem nastaje kad se pobliže pogleda broj brzih kapitalnih brodova. Njemačka ih je 39. godine imala 5, 2 Scharnhorsta i 3 Deutschlanda, iako je velikodušno zvati te teške krstarice kapitalnim brodovima. No, postizali su 27 čvorova i imali naoružanje kao kapitalni brodovi, pa ćemo ih provizorno staviti u tu kategoriju, budući da bi klasične teške krstarice bile vrlo ranjive u borbi s njima. Italija imala 2 vojna broda klase Conte di Cavour, koji su nakon pregradnje bili sposobni za 28 čvorova, a taman su dovršavali remont i 2 mrvicu sporija vojna broda klase Andrea Doria. Velika Britanija imala Hood, Renown i Repulse, a Francuska 2 Dunkerka. Time su sile osovine 39. godine imale 7 brzih kapitalnih jedinica, a saveznici svega 5. 12 dodatnih britanskih bojnih brodova i 5 francuskih su mogli postići brzinu od 20 do najviše 24 čvora, što je značilo da ih njemački ili italijanski brodovi mogu izbjeći i ne prihvatiti borbu ako tako žele. Jedini način da ih sporiji saveznički brodovi stignu je bio da ih uspore zrakoplovi, primjerice s nosača. 40. je u službu stupao Bismarck, 2 Andrea Doria i 2 Littorija, te King George V Richelieu, što je povećavalo jaz na 12:7. 41. godine se očekivao Tirpitz, te Jean Bart i 2 broda klase King George V, jedan tek na kraju godine, što je smanjivalo jaz na 13:10, ili 10:10 ako ne računamo Deutschlande. Iz ovih je podataka jasno koliko je važna rečenica da je pomorska strategija gradnje. Dodatan problem je bio što su saveznici morali pokriti daleko veći pomorski prostor, dok su sile osovine startale u strateškoj defenzivi, te su u pomorskim operacijama mogle birati mjesto i vrijeme gdje će se pojaviti. To je bojne krstaše klase Dunkerque činilo iznimno važnima, jer su 3 britanska bojna krstaša bili jedini kapitalni brodovi na početku rata koji su mogli učinkovito progoniti njemačke i italijanske brze kapitalne brodove. Za početak, pogledajmo nastanak bojnih krstaša klase Dunkerque. Tijekom Prvog svjetskog rata, francuska mornarica je, razumljivo, bila zanemarena zbog potreba kopnene vojske. Na njegovom kraju mornarica imala 5 trupova za bojne brodove klase Normandie, koji su zbog kašnjenja u proizvodnji bili zastarjeli prije dovršetka. Ti brodovi su imali 12 topova od 340 mm u neobičnoj konfiguraciji za to doba, s 2 kupole s 4 topa, te 2 s 2 topa. Taj kalibar je smatran nedostatnim u svijetu novih američkih i britanskih brodova, koji su u to doba građeni s topovima kalibra 406 mm. Na kraju, jedan je preuređen u nosač zrakoplova Bearn, a 4 su razrezana. Francuska imala mogućnost da izgradi bojne brodove ukupne težine do 70.000 tona po pomorskom sporazumu iz Washingtona. No financijska situacija nakon rata nije bila povoljna, tako da ta odredba dugo nije iskorištena. Krajem 20. godina mornarica se počela obnavljati, no s fokusom na nove velike razarače i teške krstarice, gledajući što radi italijanska mornarica. Francuska je prema sporazumu imala dopuštenu tonažu kapitalnih brodova ekvivalentnu Italiji i pomorska utrka te 2 mediteranske pomorske sile se počela polako razvijati. U to doba počeli su preliminarni dizajni za bojni krstaš sposoban obračunati sa s teškim krstaricama. To je bio brod brzine 34 čvora s topovima kalibra 305 mm i slabom oklopnom zaštitom od 110 mm, dizajniranom da ga zaštiti od topova kalibra 203 mm kakve su nosile talijanske krstarice. No 1928. godine Njemačka je započela izgradnju džepnih bojnih brodova, zapravo teških krstarica, naoružanih topovima od 283 mm, klase Deutschland. To je odmah promijenilo francuske planove. Kao odgovor, planirani krstaš je redizajniran s puno težim oklopom i težim topovima od 330 mm. Politička situacija se dodatno zaoštrila u 30-ima. Italija i Francuska su odbile pristupiti novom londonskom pomorskom sporazumu, no postignut je izravan dogovor dvije vlade da se poštuju postojeća ograničenja Washingtonskog pomorskog sporazuma. Pomorski sporazumi se održavaju vojnu potrošnju pod kontrolom i, barem u teoriji, nisu dopuštali niti jednoj strani da stekne prednost pred drugom. No Francuska je sad morala gledati na 2 strane, na talijansku flotu u Mediteranu i njemačku u Atlantiku. 1931. godine je dovršen dizajn za novi bojni krstaš, protuteža njemačkim i talijanskim teškim krstaricama.
Mornarica je zahtijevala topove od 330 mm i brzinu od 30 čvorova. Oklop je morao biti preko 200 mm kako bi imao šansu izdržati pogodke teških njemačkih topova. Također, paluba je morala izdržati pogodak bombe od 500 kg ispuštene s visine od 3 km, te imati snažnu protuzrakoplovnu bateriju, kao i biti otporan na pogodke torpeda bojne glave od 300 kg. Originalno je zamišljen kao brod iz visine 25.000 tona, no uz sve trikove, poput korištenja kupova 4 topa, to se pokazalo nemogućim s obzirom na zahtjeve postavljene pred konstruktore. Na kraju je postignut kompromis na 26.500 tona standardne istisnine. No, politika se opet uplela u konstrukciju, ovaj put unutar države. Francuski parlament je prvo odobrio, pa pola godine kasnije povukao sredstva za prvi brod. Pitajući se zašto je potreban brod težine 26.500 tona da se kontrira brod od 10.000 tona, koliko su nominalno imale krstarice klase Deutschland. Treba uzeti u obzir da njemački brod ima manji broj manjih topova, puno tanji oklop i da je bio 3 čvora sporiji, uz to što su Njemci varali oko točne istisnine. Mornarica je inzistirala na postojećem dizajnu i parlament je naposljetku odobrio sredstva, te je gradnja nastavljena krajem 1931. godine. Prvi brod u klasi je bio Dunkerque, a 1934. kad je Italija počela izgradnju 2 svoja nova bojna broda, odobren je i drugi brod, Strasbourg. Francuski parlament je zvao ove brodove svakako, bojnim brodovima, bojnim krstašima, oklopljenim brodovima i oklopljenim krstaricama, a francuska flota ih je cijelo vrijeme zvala bojnim brodovima. No svojim tehničkim i taktičkim karakteristikama oni su nedvojbeno bili bojni krstaši. Vrijeme je da pogledamo te karakteristike. Opis tehničkih karakteristika najbolje započeti s aspektom koji najviše upada u oči, rasporedom glavnih topova. Grupiranje više topova u jednu kupolu nije bio novi trend, no imati samo 2 kupole 4 topa u svakoj je bio ekstrem. Razlozi za to su jasni. Manje kupola znači uštedu na težini, a također i manju površinu trupa koju treba zaštititi teškim oklopom. To je bio razlog zašto su britanski Nelson i Rodney imali sve topove u prednjem dijelu nadgrađa. Kupole 4 topa su bile dizajnirane za nedovršene bojne brodove klase Normandie, u odnosu na koje je korišten isti mehanizam, ali je smanjen kalibar kako bi se postigao bolji omjer zaštite i brzine. Uštede su izračunate, tako da je sustav s 3 kupole s 3 topa bio umjerenih 6,7% lakši od sustava s 4 kupole s 2 topa, ali je davao i top više. U odnosu na 4 kupole s 2 topa, uštede su bile čak 27,6%. Težina po jednom topu u sustavu s kupolama s 2 topa je bila 780 tona po topu, a s 4 topa 565 tona po topu. Dodatna prednost je bila ušteda oko 15 tona oklopa za svaki neoklopljeni metar trupa, odnosno 125 tona ukupno. Naravno, pazilo se i na zaštitu, budući da ovakva koncentracija naoružanja značila i veću opasnost da jedan pogodak onesposobi više topova odjednom. Kupole su bile razmaknute 27 metara, više nego u drugim sustavima. Primjerice, na Nelsonu je to bilo 19 metara. Kladišta srediva su razmaknuta 10 metara, te su kupole podijeljene na 2 dijela unutarnjom pregradom od 40 mm čelika. To je pomagalo da izravan pogodak ne onesposobi cijelu kupolu, već samo jednu polovicu. Po 2 topa na svakoj strani kupole su bila spregnuta, te su se zajednički podizali i spuštali. Koncentracija svih topova naprijed je također bila pogodna za poziciju u kojoj se progone njemačke teške krstarice, protiv kojih se mogla koncentrirati paljba iz cijele primarne bitnice. Mrtvi kut za glavnu bitnicu je bio sražnjih 60 stupnjeva, što je, kako sudbina obično djeluje, bio problem u njihovoj jedinoj bitci, o čemu više kasnije. Za razliku od toga, Njemci su dizajnirali leke krstarice klase Königsberg, koje se koncentrirale većinom naoružanja u stražnjem dijelu broda, da bi mogli otvarati paljbu na brodove koji ih progone. Sami topovi su bili odličnih balističkih karakteristika. Duljinom cijevi od 50 kalibara imali su najveći domet od 41,7 km i mogli su biti napunjeni na svim stupnjima elevacije, 3,5 puta u minuti. Granata je bila teška 560 kg, imala eksplozivno punjenje od čak 19,3 kg. Na 23 km su probijali 342 mm oklopa. Ako ih usporedimo s topovima na Deutschlandima i Scharnhorstima, onda vidimo da su njemački topovi na istom dometu probijali oko 205 mm oklopa, uz 2,5 puta manje eksplozivno punjenje protuokopnih granata.
Što se tiče težine plotuna, kod Deutschlanda je to bilo 1800 kg, kod Scharnhorsta 3 tone, a kod Dunkerka 4,5 tone. Dakle, što se glavne bitnice tiče, ovi francuski bojni krstaši su bili znatno bolje naoružani od klase Deutschland protiv koje su dizajnirani, kao i od klase Scharnhorst koja je naknadno započela s gradnjom. Naravno, nisu bili usporedivi s topovima od 381 mm na brodovima drugih mornarica, no to im nije bila niti namjena. Kad su se takvi brodovi pojavili u mornaricama Njemačke i Italije, dizajnirani su brodovi klase Richelieu da odgovore na njih. Sekundarna baterija je bila smještena na krmi boku, te se sastojala od 16 cijevi od 130 mm pod nazivom model 1932, u 3 kupole s 4 topa i 2 kupole s 2 topa. Jedna četverostruka kupola je bila po sredini broda i mogla je pucati na bilo koju stranu, što je značilo da je na svakom boku moglo biti aktivno do 10 cijevi. To su bili prvi ikad konstruirani pomorski topovi dvostruke namjene protiv površinskih i zračnih meta. Međutim, njihov dizajn nije bio sasvim uspješan. Četverostruke kupole su imale brojne probleme i nisu korištene na kasnijim brodovima. Bile su dizajnirane po istom principu kao i glavne, s oklopnom pregradom u sredini i 2 spregnuta topa na svakoj strani. Za razliku od ostalih francuskih topova ovog kalibra, primjerice modela 1924 koji se koristio na francuskim razaračima, model 1932 je bio napravljen po uzoru na zarobljene njemačke topove iz Prvog svjetskog rata, s kliznim zatvaračem i integriranom granatom iz jednog dijela, kako bi se postigla veća brzina paljbe. No, poluautomatski sustav za punjenje, koji je prenosio streljivo vertikalno i horizontalno do topova, je bio kompliciran, kao i sam top, zbog potrebe da može biti napunjen pri maksimalnoj elevaciji od 75 stupnjeva. Zbog toga je bio nepouzdan, što su iskusili kasniji francuski razarači klase Le Hardy. Jednom prigodom, svi topovi na razaraču LP su zakazali nakon samo 14 ispaljenih granata. Brzina paljbe je bila 10 do 12 granata po cijevi, no bilo ju je skoro nemoguće zaodržati zato što je punjenje granatama teškima čak 53 kg brzo umaralo posadu. Domet je bio impresivnih 20,8 km, a plafon paljbe 12 km. Teško je zamjeriti Francuzima što su pokušali inovirati zlonamjenskim topovima. Uostalom, jedino su Amerikanci sa svojim odlučnim topovima od 5 inča, odnosno 127 mm, proizveli jedini zbilja uspješan top dvostruke namjene u Drugom svjetskom ratu. Kod ovakvih oružja određeni kompromisi su nužni, a kod Dunkerka to je nažalost bila pouzdanost dizajna. Za razliku od Francuza, Njemci nisu niti pokušali imati topove dvostruke namjene, već su strogo razdvojili sekundarnu bitnicu u površinski i protuzrakoplovni dio. Protuzrakoplovna bitnica se sastojala od 8 topova od 37 mm u ležištima s 2 topa, te 32 strojnice od 13,2 mm u 8 četverostrukih ležišta. Topovi od 37 mm su bili starijeg dizajna, s brzinom paljbe od najviše 20 granata po minuti, što je bilo daleko od primjerice poznatog Boforsovog topa od 40 mm koji je postizao 120 granata po minuti. Ovo je bilo jedva dostatno u 30. godinama kad su brodovi konstruirani, no potpuno nedovoljno kad je Drugi svjetski rat počeo. Da Francuska nije okupirana, ovo naoružanje bi sigurno bilo nadograđeno tijekom rata. Što se tiče oklopa, on je napravljen po principu sve ili ništa, te je uključivao kornjačin oklop, odnosno caisson blind, kako su ga zvali Francuzi. Kao i uvijek, upućujem vas na moj video o tehničkim karakteristikama Bismarcka, zato što su konstrukcijski principi detaljnije razrađeni u tom videu. Oklop je pokrivao 60% trupa, činio 35% težine broda i bio dizajniran da pruži zaštitu protiv topova od 280 mm na udaljenostima većim od 16 km. Sastojao se od 2 pojasa. Prvi je bio debljine 225 mm pod kutem od 11,3 stupnja, a bio je obješen na ploči od 16 mm konstrukcijskog čelika. Pojas se stanjivao kako je išao prema dolje, te je na dnu, ispod morske površine, bio debljine 141 mm. Bio je smješten unutar trupa, slično kao na američkim bojnim brodovima tog doba. To je značilo da je bilo moguće postići bolji kut prema nadolazećim granatama, što je povećavalo efektivnu debljinu koju treba probiti, ali je zauzimalo više volumena trupa i značilo da je vanjska oplata nezaštićena. Taj smještaj je također otežavao popravak u slučaju štete. Unutarnji pojas, bočne strane kornjačinog oklopa, su bile debljine 40 mm. Sve to kombinirano je davalo ekvivalentnu debljinu pojasa, koju granata koja doljeće horizontalno treba probiti da bi ušao u citadelu od 283 mm. To je otprilike značilo da je, barem teoretski i bez drugih kuteva u izračunu,
Okop mogao izdržati pogodak njemačkim topovima 280 mm na udaljenosti od oko 16 km, što je dizajn i zahtijevao. Protiv težih granata nije pružao značajnu zaštitu. Prednji dio citadele je bio zatvoren okopom od 210 mm, a stražnji 180 mm, koji se stanjuje niže u trupu. Glavne kupole su bile dobro zaštićene, 330 mm sprijeda, 150 na vrhu, 250 mm bočno i 345 straga. Paluba je trebala izdržati pogodke bombama od 500 kg i pogodke granatama od 280 mm s dometa iznad 28 km. Okop na palubi je bio u dva sloja. Gornji imao 125 mm iznad skladišta streljiva, odnosno 115 iznad strojeva, a donja paluba je bila debljine 40 mm. Zajedno s jednom pločom konstrukcijskog čelika od 15 mm, to je značilo da je ukupna debljina zaštite 180 mm iznad streljiva, odnosno 170 mm iznad strojeva. To znači da je paluba bila komparativno bolje oklopljena od bočnih stranica. Pramac je bio neoklopljen, dok je krma imala zaštitu iznad sobe za zakretanje kormila. Sve ove brojke se odnose na Dunkerque, dok je drugi bojni krstaš u klasi, Strasbourg, imao pojačan oklop. Dunkerque je dizajniran za borbu protiv klase Deutschland, dok je Strasbourg već imao Scharnhorste i Litorije na umu, budući da je položen 3 godine iza Dunkerka. Bočni oklop je zadebljan na 283 mm na Strasbourgu, a strane kornjačinog oklopa na 50 mm. To mu je davalo ukupnu zaštitu od 340 mm na boku citadele, 57 mm više od Dunkerka. Za 10 mm je povećana zaštita citadele sprijeda i straga, te i glavnih kupova. Ukupno je to povećalo težinu oklopa za neki 750 tona, što je naravno usporilo brod, ali i dalo bolji omjer naoružanja i zaštite. Pojačani oklop je trebao produljiti zonu imuniteta na 13 km protiv topova od 280 mm. Brodovi su koristili nove tehnike varenja da se smanji težina i ojačaju spojevi. Sustav zaštite od torpeda je, kao i paluba, bio neuobičajeno robustan. Dizajn je zahtijevao zaštitu od bojnih glava težine 300 kg. Bio je dubok čak 7,5 metara u doba kad je standard bio oko 5, a sastojao se od 4 sloja, što se smanjivalo na 2 kako se brod sužavao prema pramcu i krmi. Specifično za francuske brodove, vanjski sloj je bio ispunjen gumastim materijalom pod nazivom ebonit. On nije pružao veliku zaštitu od projektila, ali nije ni propuštao more, tako da je pružao zaštitu od plavljenja koji su mogli izazvati geleri od granata, bombi ili torpeda. Prostor između vanjske oplate i glavnog oklopnog pojasa je također bio ispunjen ovim materijalom. Od preostala 3 sloja, 2 su bila ispunjena zrakom, a veliki središnji je bio spremište goriva. Posljednji sloj je bio oklopljen pločom od 30 do 50 mm konstrukcijskog čelika, koji je bio elastičniji od oklopnog. Ovaj sustav je testiran na modelima u omjeru 1:10 i 1:4, na kojima se pokazao kao učinkovit. Iako brodovi nisu pogođeni torpedima, tako da završni sustav nije testiran u stvarnosti, barem na papiru je bio impresivni karakteristika. Budući da je brzina od 30 čvorova bila važna karakteristika novih brodova, strojevi su dizajnirani da daju 112.500 konjskih snaga, što je po potrebi moglo biti povećano na 135.000 kao dizajnirano preopterećenje. Francuzi su naravno inovirali i na ovom polju. 4 turbine su bile opskrbljivane parom i 6 bojlera pri temperaturi od 350 stupnjeva, a svi ti strojevi su bili smješteni u 5 vodonepropusnih odjeljaka. Ovaj neobičan raspored je bio uvjetovan dubinom zaštite od torpeda, koje je ograničavalo dostupan prostor. Turbine za veliki pritisak su uključivane tek kad bi tražena snaga prešla 50%, a do tada brod je plovio s turbinama za srednji pritisak. To ih je činilo vrlo učinkovitima za potrošnju goriva, te su pri brzini od 17 čvorova imali ogroman domet od 30.000 km teoretski, iako je to u praksi naravno bilo manje. Maksimalna brzina za prazan brod s čistim trupom je bila 31 čvor, a pod punim opterećenjem se moglo očekivati 29,5. Brodovi su imali 4 propelera od 4,2 metra i jedno veliko kormilo. Trup je bio duljine 214,5 metara, a širine 31, te je bio vrlo hidrodinamički učinkovit. Brojni sustavi na brodu, uključujući zakretanje kupova, se radilo električno umjesto hidraulično. Stoga je brod proizvodio ukupno 5 MW struje na 230 i 460 V, što je bilo potrebno za zakretanje glavnih kupova. Što se tiče radara, na Strasbourg je 1940. instaliran radar za otkrivanje zrakoplova, dometa 800 km na visini od 1500 metara, što se smanjivalo na manjim visinama.
Francusko istraživanje u području radara je bilo u skladu s napretkom u to doba i podaci su dijeljeni s Velikom Britanijom od 1938. godine. No s padom Francuske istraživanje je znatno usporeno zbog okupacije centra u Sedanu, gdje je sva oprema uništena, iako je prije kapitulacije 16 cm magnetronska cijev dostavljena Velikoj Britaniji, gdje je pomogla u razvoju centimetarskog radara. Što se tiče kontrole paljbe, ona je uređena putem dva tornja, prednjeg i manjeg stražnjeg, na kojima su se nalazili daljinomjeri. Glavni je imao 12 metara, što je 1940. nadograđeno novim modelom od 14 metara, dok je sekundarna i protuzrakoplovna paljba usmjeravana daljinomjerima od 5, odnosno 6 metara, koji su se nalazili odmah ispod glavnog. Na stražnjem tornju su se nalazili rezervni daljinomjeri od 8 metara za glavnu bitnicu, odnosno 6 metara za sekundarnu. Iz ovih stanica podaci o meti su se slali u tablice i analogna računala unutar broda, gdje su se izračunali podaci za otvaranje paljbe. 26 ljudi je radilo na tim računalima, na unosu podataka i njihovom korištenju za ciljanje. Glavni topovi su bili električno kontrolirani iz ove sobe, a sustav je bio nepouzdan i topnici su često morali ručno prilagoditi smjer i elevaciju prema podacima iz kontrolne sobe. Daljinomjeri i jednostavnija računala su postojali i na vrhu kupole 2, te na 3 četverostruke kupole za sekundarne topove, za slučaj da su ostali sustavi izbačeni iz akcije. Na posljedku, brodovi su imali hangare za 2 zrakoplova na krmi, uz potencijalni treći, smješten izvana na katapultu. No na fotografijama se taj treći zrakoplov rijetko vidi, tako da je bilo standardno da se nose 2 zrakoplova. Iz vode su dizani na palubu putem krana nosivosti 4,5 tone. Oba broda klase Dunkerque su bila spremna za akciju početkom Drugog svjetskog rata, te su u njegovom prvom dijelu bili intenzivno korišteni. Bili su raspoređeni u eskadru nazvanu Force du Raid, što je najlakše prevesti kao eskadra za prepade. Operirala je iz Bresta, te luka u Francuskoj sjevernoj Africi. Njena misija je bila da zaštiti pomorski promet od njemačkih krstarica u Južnom Atlantiku, dok bi Velika Britanija sa svoja 3 brza krstaša, Hood, Renown i Repulse, napravila isto u Sjevernom Atlantiku. U eskadri su se nalazile 3 moderne krstarice i 8 velikih flotnih razarača, čuvenih francuskih Contre-Torpilleuse, te jedini francuski nosač zrakoplova Bearn. Eskadra je splovila odmah na početku rata, no nije pronašla njemačke brodove. Dunkerque se u studenome 1939. pridružio britanskom Hoodu u lovu na Scharnhorste nakon potapanja Rawalpindija, no njemački krstaši su pobjegli u Oluji, u kojoj je i Dunkerque bio lakše oštećen. Isti brod je u prosincu 1939. godine prenio francuske zalihe zlata u Kanadu i usput pratio konvoje u Atlantiku. Krajem 1939. godine britanske i francuske eskadre su reorganizirane u 8 skupina za lov na Graf Spee i Deutschland, njemačke teške krstarice koje su bile na pučini u trenutku objave rata i uskoro su postale problematične za savezničke konvoje. Dunkerque je zajedno s Bearnom bio na čelu eskadre L, a Strasbourg je zajedno s britanskim nosačem Hermes činio osnovu eskadre N u Indijskom oceanu. Međutim, ovi stariji spori nosači su usporavali brže krstaše, te su zato ubrzo odvojeni za druge zadaće. Strasbourg je zaplovio prema Južnoj Americi da se obračuna s Graf Speeom nakon bitke kod La Plate, no njemački brod se potopio u Montevideu prije nego je francuski krstaš stigao do njega. Sa smanjenom prijetnjom njemačkih površinskih jedinica, eskadra za prepad je ponovno ujedinjena i prebačena u Mers el Kebir u Sjevernoj Africi, kako bi odvratili Italiju od ulaska u rat. No, ubrzo su vraćeni u Atlantik da bi podržali britansko-francusku invaziju Norveške. Kad je to propalo, vratili su se u Mers el Kebir, gdje su dočekali početak rata s Italijom 10. lipnja 1940. godine. Obavještajne službe su izvijestile o pokušaju talijanskih krstarica da presretnu francuski konvoj iz Marseja i eskadra isplovila. Izviđački zrakoplovi su prijavili veliku talijansku flotu s 2 kapitalne jedinice u operativnom području. No, nakon 2 dana traganja za njom, ispalo je da su izviđački zrakoplovi opazili francusku flotu i greškom ju prijavili kao talijansku. Time je eskadra za prepad izgubila 2 dana u pokušaju da pronađe samu sebe. Kapitulacija Francuske 25. lipnja je zatekla krstaše zajedno s bojnim brodovima Provence i Bretagne u Mers el Kebiru, gdje su se spremali za demobilizaciju u skladu sa sporazumom o predaji. No za Britance, i osobito Churchilla, prijetnja da se francuska flota pridruži Njemačkoj i Italiji je bila prevelika.
Već 3. srpnja britanska flota s bojnim krstašem Hood, 2 bojna broda Resolution i Valiant i nosačem zrakoplova Ark Royal se pojavila pred Mers-el Kebirom i zahtijevala predaju francuske flote. Ponuđeno je nekoliko scenarija, od kojih su najpovoljniji bili oni o razoružavanju u Aleksandriji ili Velikoj Britaniji, što su 3 francuska bojna broda koji su bili zatečeni u britanskim lukama i uradili. Međutim, francuski admiral Gensoul je nevješto vodio pregovore i čak se uvrijedio kad su Britanci poslali kapetana umjesto admirala da pregovara s njim. A razlog za to je bio to što je kapetan govorio francuski. Postojala je mogućnost da se francuska flota internira u američkim lukama, no Gensoul je to odlučio zatajiti u pregovorima. A glavni zapovjednik francuske flote admiral Darouin nije bio u stožeru, već kući, te ga se taj dan nije moglo kontaktirati. Otezanje i neodlučnost Gensoula su bili toliki da je Churchill u 6 sati navečer naredio da se otvori paljba, što je bio početak operacije Katapult. U svojim memoarima je priznao da je to bila najteža odluka koju je donio u Drugom svjetskom ratu. Tako je izbila prva bitka između britanskih i francuskih brodova od 1815. godine. Zanimljivo je da je admiral Cunningham u Aleksandriji prekršio Churchillove naredbe o otvaranju paljbe i oduljio pregovore kako bi izbjegao krvoproliće nedavnih saveznika. Ti pregovori su na kraju bili uspješni. U Mers-el Kebiru admiral Somerville je međutim slušao svoje naredbe. Britanska paljba s dometa od 14 km na nepokretne francuske brodove je bila vrlo precizna. Bretanja je pogođen, zapaljen i uskoro je eksplodiralo skladište streljiva. Brod je tako raznesen u luci. Provence je također pogođen nekoliko puta i sjeo je na morsko dno. Dunkerque i Strasbourg su bili vezani pramcem prema kopnu i isprva nisu mogli odgovoriti na britansku paljbu koja je dolazila sa stražnje strane iz mrtvog kuta njihove glavne bitnice. Krstaši su brzo odvezani i krenuli su u bijeg iz luke, pucajući iz svih oružja. Dunkerque je prolio gorivo za zrakoplove u more te ispalio 40 granata na Hood koje su pale blizu donedavnog saveznika, s kojim je prije nekoliko mjeseci lovio Scharnhorste. Zajedno sa sve preciznijom vatrom s obalnih baterija, prijetnja za britanske brodove je bila sve veća i položena je dimna zavjesa. Pri izlazu Dunkerka iz luke, Hood je otvorio paljbu i uskoro postigao 4 pogotka. Prvi je pogodio vrh druge kupole i odbio se u more 2 km dalje. Međutim, taj pogodak je udubio kupolu te izazvao plamen među spremnim barutnim punjenjima, koji je ugušio i uspalio posadu u toj polovici kupole, dok je druga polovica nastavila funkcionirati normalno. Taj pogodak je pokazao da je podjela kupole na 2 polovice bila opravdana. Druga granata je prošla kroz neoklopljenu krmu bez eksplozije, iako je presjekla kabele do kormila koje se moralo zakretati ručno i sobe s motorom za kormilo, što je usporilo izvršavanje naredbi. No iduća 2 pogotka su bila ključna. Pogodila su oklopni pojas, prošla kroz njega te detonirala u unutrašnjosti broda. Pojas nije bio dizajniran da izdrži pogodke topova preko 280 mm, te naravno nije mogao zaustaviti granate od 381 mm s Hooda. Treća granata je eksplodirala kod sekundarnih kupola i detonirala spremne granate od 130 mm. Eksplozija granata, požar, dim i vatra su izazvali velike gubitke među posadama sekundarnih topova i u strojarnici. 4. granata je uletjela u strojarnicu u prednjem dijelu broda i izazvala ogromnu štetu. Proboj pare je spalio posadu u tom odjeljku. Struja je bila onesposobljena u većem dijelu broda, što je onesposobilo većinu naoružanja. Signalni kabeli su bili prekinuti, a samo dio strojeva je bio funkcionalan. Trup je bio oštećen s donje strane i voda je prodirala u njega, a požari su sprječavali kontrolu štete da obavi svoj posao. Jedino je kupola 1 bila ispravna i nastavila je bitku pod lokalnom kontrolom paljbe. Daljnje eksplozije streljiva sekundarnih topova su prisilile brod da se nasuče u luci. Oko 180 članova posade je poginulo u polusatnoj bitci s britanskim brodovima. Većina posade je evakuirana i na brodu je ostalo oko 400 mornara u pokušaju da iskontroliraju štetu. Admiral Gensoul je javio admiralu Somervilleu na Hoodu da je brod teško oštećen i demilitariziran, što su Britanci zahtijevali te su se vratili u Gibraltar. Ukupno je u bitci poginulo 1300 francuskih mornara uz brojne ranjene, a jedini britanski gubici su bila 2 člana posade s bombardera Blackbird Skua kojeg je oborio francuski lovac. Međutim, admiral Esteva, zapovjednik francuske flote u Sjevernoj Africi, je idući dan pustio vijesti u lokalnim novinama da je brod lakše oštećen i da će ubrzo biti popravljen. To je očito bio njegov pokušaj da umanji potpuni poraz francuske flote u očima javnosti.
Kad je pročitao francuske novine, Churchill je naredio floti da se vrati i dovrši posao. Britanski brodovi su isplovili iz Gibraltara i vratili se u Merseu Kebir. Budući da je Dunkerque bio nasukan u naseljenom području, odlučeno je da ga se napadne torpednim zrakoplovima da se smanje civilne žrtve. To jutro, 6. srpnja, Dunkerque nije imao posadu na protuzrakoplovnim topovima niti protutorpedne mreže. Brod je zaista bio demilitariziran. Patrolni brod Terre Neuve je bio uz njega te ukrcavao ljesove poginulih članova posade kad su se pojavili britanski swordfishi, naoružani torpedima modificiranima za plitku dubinu od 4 metra. Ometani francuskim lovcima, swordfishi nisu uspjeli pogoditi nepokretni Dunkerque, ali jesu patrolni brod Terre Neuve. Torpedo je prošao ispod Dunkerka, ali je pogodio i raspolovio patrolni brod na kojem su se nalazile 42 dubinske bombe, iako bez umetnutih detonatora. Daljnji napadi su pogodili remorker Esterel, koji je također bio raznesen, te je još jedan torpedo pogodio ostatke patrolnog broda Terre Neuve. Ovaj pogodak je detonirao dubinske bombe, te ukupno 3 tone TNT-a detoniralo uz trup Dunkerka. To je bio ekvivalent 10 zračnih torpeda. Strahovita eksplozija je rasparala trup u duljini od 40 metara. Iako je velika količina mora ušla u brod koji se nagnuo na desnu stranu, odlučan sustav zaštite od torpeda je spriječio da more prodre u strojarnicu i izazove još veću štetu. Nova čelična oplata je privremeno pričvršćena na vanjsku stranu trupa betonom, što je omogućilo da se more ispumpa iz poplavljenih odjeljaka. 19. veljače 1942. godine brod je potajice otplovio u Toulon, gdje je uvezen u suhi dok na popravke. Nakon iskrcavanja saveznika u Sjevernu Afriku u operaciji Baklja 27. studenog 1942. godine, Njemci su započeli operaciju Anton, preuzimanje francuske flote u Toulonu. Dunkerque je iznutra raznesen u suhom doku koji je bio poplavljen prije nego što su njemački vojnici uspjeli doći do njega. Njegov kapetan je isprva odbio tu naredbu, ali kapetan susjedne krstarice ga uvjerio da ipak uništi svoj brod. Talijani ga nisu niti pokušali popraviti, te su ga pokušali razrezati, no američka bombardiranja su dodatno razorila brod, tako da se odustalo čak i od toga. 1958. godine ostaci broda su prodani za 253 milijuna franaka, odnosno 723.000 dolara. Strasbourg je u napadu na Merseu Kebir imao više sreće od preostala 3 francuska kapitalna broda. Bio je spremniji te isplovio nekoliko minuta prije Dunkerka. Dimna zavjesa koju je podigla britanska flota da spriječi preciznu paljbu s Dunkerka je iskoristio da se zajedno sa 6 razarača udalji iz luke. Hood je otvorio paljbu na brodove u povlačenju, no pogodio je samo razarač Mogador na kojem su detonirale dubinske bombe koje su uništile sražni dio palube i pobile 38 članova posade. A samo silnom srećom se izbjegla detonacija preostalog streljiva. Strasbourg je polako uspio uhvatiti punu brzinu te izbjeći pogodke s Hooda, koji je prebacio paljbu na bliži Dunkerque, s već opisanim rezultatom. Zrakoplovi Sark Royala nisu uspjeli zaustaviti Strasbourg, a Hood je, nakon što je sposobio Dunkerque, krenuo u potjeru za Strasbourgom. No do padanja mraka nije ga uspio stići, te je odustao od daljnjeg progona. Strasbourg se susreo s dodatnim razaračima iz Alžira, te je ploveći oko Sardinije uspio stići do Toulona sljedećeg dana. Strasbourg je bio admiralski brod francuske flote u Toulonu, no već spomenutog 27. studenog 1942. godine do broda su stigli njemački tenkovi. Jedan od njih je ispalio granatu u kupalu topa od 130 mm i ubio nekoliko mornara koji su postavljali eksplozivna punjenja po brodu. Ona su uskoro detonirana prije nego što su to Njemci uspjeli spriječiti. Unutrašnjost broda, strojevi i naoružanje su uništeni, te je brod sjeo na morsko dno. Talijani su ga podigli s njega godinu dana kasnije i počeli skidati upotrebljivu opremu, no bez namjere da ga poprave. Američki bombarderi su ga napali 1944. godine s oko 150 bombi od 454 kg, od kojih su mnoge pogodile brod. Zbog tih i bliskih pogodaka more je počelo prodirati u trup, a budući da na brodu nije bilo posade, nije bilo niti kontrole štete. Brod je ponovno sjeo na morsko dno i više nije dizan s njega. 1955. godine je trup prodan za 458 milijuna franaka, odnosno 1.208.000 dolara. Sve u svemu, dizajn klase Dunkerque se smatra uspješnim, iako je bilo nedostataka u pouzdanosti modernih sustava, što bi se vjerojatno otklonilo u službi, slično kao s bojnim brodovima klase Nelson i King George V.
U svojoj dizajniranoj ulozi su bili izvrsni i mogli su prihvatiti borbu sa svojim ciljanim plijenom, teškim krstaricama klase Deutschland. U odnosu na njih su bili bolji u svakom pogledu, u naoružanju, brzini i oklopu. Iako je oklop kod prvog broda Dunkerka bio taman dostatan, s malom marginom za grešku. No Deutschlandi su bili znatno lošije oklopljeni, što je davalo znatnu prednost francuskim borbenim krstašima. Međutim, Scharnhorsti su napravljeni upravo zato da kontriraju Dunkerk. U odnosu na njih imali su podjednaku brzinu, slabiju paljbenu moć, ali i jači oklop, uz razliku u težini od samo 3000 tona u punom opterećenju. Bitka između njih, uz pretpostavku da su svi sustavi ispravni, bi bila relativno izjednačena, te se svodi na pitanje što će prije popustiti, snažniji njemački ili slabiji francuski oklop. Njemački brodovi su imali bolju marginu zaštite ključnih sustava od Dunkerka, pa bi statistički imali veće šanse izdržati francuske pogodke dok nešto na francuskom brodu ne popusti. Protiv Strasbourga je situacija bila drugačija, budući da je taj brod bio bolje oklopljen, pa je lako moguće da bi njegova prednost u paljbenoj moći dala rezultate prije nego što bi njegova zaštita popustila. No to su samo teoretske rasprave. Praksa je pokazala da su bitke bojnih brodova u Drugom svjetskom ratu uglavnom odlučivane pogodcima koji bi se mogli nazvati sretnima, u skladište streljiva, sustave kontrole paljbe, topovske kule itd. A to je nemoguće predvidjeti. U sukobu protiv starijih bojnih brodova, francuski bojni krstaši su mogli iskoristiti svoju veću brzinu i odbiti bitku. U principu su mogli prihvatiti borbu s njima, primjerice talijanskim brodovima klase Conte di Cavour, Andrea Doria ili starijim japanskim brodovima klase Fuso, Ise ili Kongo. Naprotiv modernijih brodova tipa Nagato, Nelson ili bilo kojeg drugog bojnog broda sagrađenog u 30. godinama nisu imali velike šanse i trebali su bježati. To je jasno i sudbine Dunkerka, koji je vrlo brzo izgubio bitku protiv Hooda. Za takve bitke su sagrađeni bojni brodovi klase Richelieu, o kojima će biti riječi uskoro. Razlog zašto bojne krstaše klase Dunkerk ipak smatram uspješnim dizajnom jest da su s manjom težinom i stoga cijenom ipak bili u prilici prihvatiti širi raspon misija i bitaka od recimo već spomenutim Scharnhorsta, koji nisu mogli nauditi čak niti starijim bojnim brodovima. Da je Francuska ostala dulje u ratu, pokazali bi svoju vrijednost u Mediteranu protiv talijanskih teških krstarica i starijih bojnih brodova, koji su bili prebrzi za sve osim za najnovije britanske brodove. Nažalost, nikad nisu dobili pravu priliku da pokažu svoju vrijednost. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, kliknite like i pretplatite se na kanal da ne propustite sličan sadržaj u budućnosti. Nadam se da se uskoro opet vidimo.